Poštovani gledaoci, vrijeme za vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Dva snažna zemljotresa pogodila su sinoć jug Turske. Magnituda prvog zemljotresa bila je 6,4 stepena po Richteru, a epicentar je registrovan 14 km od grada Antakije. Drugi u okrugu Defne u Hataju jačine 5,8 stepeni po Richterovoj skali sa epicentrom u okrugu Samandag. Evropsko seizmološki centar je nakon dva nova snažna zemljotresa izdao upozorenje za tsunami. Udaljite se od obale i idite na mjesta na uzvišenjima. Slijedite direktive nacionalnih vlasti, stoji u saopštenju. Turski ministar unutrašnjih poslova Süleyman Soylu potvrdio je da je prema posljednjim informacijama u sinoćnjim zemljotresima poginulo najmanje 11 osoba, dok je 296 povrijeđeno. Spasilačke ekipe su na terenu i rade po prijavama tamo gdje se vjeruje da ima građana zatrpanih pod ruševinama. Podsjetimo, Tursku i Siriju su prije dvije sedmice pogodila dva snažna zemljotresa, oba magnitude iznad 7. Broj poginulih se približava 50.000, a materijalna šteta je u desetinama milijardi dolara. Od tada je na ovom prostoru bilo i više hiljada manjih zemljotresa. Nakon novih zemljotresa koji su pogodili Tursku, odnosno pokrajinu Hataj, narod koji je preživio prethodne razorne zemljotrese bježi iz naseljenog područja. Potpredsjednik Turske Fuad Oktay apelovao je na građane da napuste zgrade i da se ne približavaju oštećenim građevinama. Šef delegacije Međunarodnog komiteta Crvenog krsta Elmin Canić ističe da su zemljotresi u Turskoj i Siriji izazvali pravu kataklizmu, te navodi da su milioni ljudi u Siriji i prije zemljotresa bili u stanju humanitarne potrebe. Možete onda zamisliti kako je ovaj zemljotres, kakvu kataklizmu je napravio na tom i onako ranjivom području. Samo još jednom da kažem. Već prije zemljotresa je preko 15 miliona ljudi u Siriji bilo u stanju humanitarne potrebe. Preko 14 miliona ljudi nije imalo redovne izvore hrane. 50% kapaciteta za snabdijevanje vodom nije funkcionisalo. U cilju pomoći narodu Republike Turske i Sirije, koji je pogođen razornim zemljotresima, Galerija multimedijalnog centra i Kulturni centar Novi Pazar pokrenuli su inicijativu za organizovanje humanitarne prodajne izložbe pod nazivom Umjetnici za Tursku i Siriju. 48 umjetnika doniralo je svoje radove koji će putem društvenih medija, sajta Kulturnog centra, ali i u samoj galeriji, biti ponuđeni na prodaju. Izložba će biti otvorena večeras u 19 sati u Galeriji multimedijalnog centra. Međunarodni je dan maternjeg jezika. Ovaj datum UNESCO je proglasio 1999. godine. Generalna skupština Ujedinjenih nacija priznala je rezolucijom ovaj praznik i odredila 2008. godinu za Međunarodnu godinu jezika. U sandžačkim opštinama danas se obilježava Dan školstva na bosanskom jeziku. Proces nastave na bosanskom jeziku otpočeo je 2013. godine, kada se za nastavu na bosanskom opredijelilo 4545 đaka. Od tada svaka naredna školska godina bila je uspješnija od prethodne. Danas nastavu na bosanskom jeziku pohađa 61% đaka u predškolskim ustanovama, osnovnim i srednjim školama u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici i Prijepolju. U foajeu Kulturnog centra Novi Pazar sinoć je upriličena svečanost dodjele nagrade Amir Dautović. Prema odluci žirija, ove godine nagrada je pripala profesorici Melidi Rebronja za izuzetan doprinos nastavi i obrazovanju na bosanskom jeziku. Vrlo sam uzbuđena, vrlo sam sretna prije svega. Nekakva satisfakcija za sve ovo što do sad radim. Isto kao da se sve ovo do sada dešavalo, dakle, potpuno izmešteno iz nekog prostora u kome jesam, sve je dobilo smisao, sve ono što radim, za što se zalažem godinama, dobilo je, dakle, jak pečat večerašnjom nagradom. Naročito mi je drago što je to baš ova nagrada u pitanju, nagrada Amir Dautović, koja zapravo treba da nam bude afirmacija za sve te puteve koje nameravamo dalje da sprovodimo, koračamo njima. Prije 120 godina osnovano je društvo Gajret. Današnji datum smatra se početkom institucionalnog bavljenja kulturom i identitetom Bošnjaka. Danas se obilježava kao Dan Bošnjačke zajednice kulture Preporod. U povodu ovog velikog jubileja u Sarajevskoj vijećnici održana je svečana akademija. Ono što je kuriozum i što je ekskluzivitet, rekao bih, to je premijerno izvođenje preporodove svečane pjesme, da ne kažem himne, na tekst rahmetli Safvedbega Bašagića, doktora Safvedbega Bašagića, prvoga
jeli, predsjednika i utemeljitelja tadašnjeg Gajreta i na neki način duhovnog i intelektualnog oca Bošnjačke zajednice kulture Preporodna. Taj tekst, kompoziciju je skladao naš mladi sarajevski kompozitor Amar Jažić. Iako su oči cijelog svijeta uprte u jug Turske, ovaj narod i u najtežim trenucima ne zaboravlja vjeru, kulturu i tradiciju. Dijele to i s drugima. Tako su Udruženju Pazarske Hanume uputili poziv za učešće na Međunarodnom festivalu kulture i tradicije koji bi za nešto više od mjesec dana trebalo da bude održan u Antaliji. Udruženje žena Pazarskih Hanuma je dobilo pozivnicu za učešće na Međunarodnom festivalu kulture i tradicije u Antaliji, dakle od samog predsjednika gospodina Hamze Javuza, predsjednika Balkanske korporacije, to jest institucije. Mi ćemo prikazati tamo ne manje od 70 rukotvorina, od ćilima do posuđa, dakle sve ono što je vezano za region Sandžak. Ja se nadam zaista da ćemo predstaviti ne samo regiju Sandžak, već i ovaj grad u jednom najboljem svetlu. Želim da se zahvalim svakako i gradonačelniku Nihatu Biševcu i svim tim čelnim ljudima grada Novog Pazara na podršci. Će nam bukvalno plaćeno sve, osim jeli tog prevoza. Tako da eto, apelujem i na one i da kažem da ako neko želi da nešto pomogne ili da donira u Udruženju Pazarskih Hanuma, svakako može da nam se javi. U gradskoj upravi izvršena je primopredaja IT opreme za bazu podataka korisnika socijalnih usluga u Novom Pazaru. Oprema je dodijeljena Odjeljenju za društvene djelatnosti gradske uprave, Centru za socijalni rad Novi Pazar, Udruženju psihologa Novi Pazar kao pružaocima usluga u oblasti socijalne djelatnosti. Počela je isplata redovne i privremene novčane naknade za nezaposlene za januar. Licima koja žive na i izvan teritorije Kosova, naknade će biti isplaćene sutra, saopšteno je to iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Pred kraj vijesti još o vremenu, u Sandžaku sutra sunčano vrijeme, jutarnja temperatura 5, najviša dnevna 17 stepeni. U Novom Pazaru uglavnom sunčano, jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 17 stepeni. A na kraju jedna lijepa priča. Pazarka Sanija Đanković, koja živi nedaleko od Prištine, gotovo pola vijeka čuva turbe sultana Murata I. Njena porodica, koja vodi porijeklo iz Uzbekistana, decenijama čuva ovo osmansko turbe. Ekipa Balkan News je posjetila Saniju, a mi prenosimo njihovu priču. Kad sam ja ovdje došla, ovo je bila pusi. Unutra je bilo rocvaj, gosti dolazu, nisu imali šta da vidu. Palju cveće, svašta ostavljaju. I kad je došla ambasada Turska iz Beograda, pa su vidjeli i moj muž se zaplako. Kaže, vidite u kakvom je stanju i to, i on se vratio za Beograd i poslije su pozvali da daju nama, da vratu nasljedstvo. Kad su nama vratili nasljedstvo, mi smo radili bez prekida. Ja sam to stopirala, kad sam ja uzela, je mogao niko da uđe unutra i okrenula sam, kao sad što vidite ovo. Drugo stanje, i kad su počeli da dolazu, i kaže, vidiš, kaže, ovdje dženet. I moj muž je mnogo trčao za ovo. Ali Allahu šučur, uz pomoć Turske, sad dolazu gosti iz Turske, nije kao pre bilo. Mnogo se Turskoj zahvaljujem i selam šalem. Kad je Turska dobro, i mi smo ovdje dobro. Poslije mene, ja imam unuke, imam. Mnogo je, da ti kažem, vreme, trenutno nestabilno, ali uz Allahovu pomoć, nadamo se da bude dobro. Mudrost, umjerenost, pravda, hrabrost, saosjećanje, iskrenost i odgovornost su karakteristike velikog broja ljudi u Sandžaku. Humanost je najizražajnija karakterna osobina Pazaraca. To se nauči, s tim se rađa. Ostanite uvijek takvi. I to bi bila moja poruka za kraj. Hvala vam na povjerenju.